nekom protokolu i poredoslovu stvari za, već za 2018. Kad govorimo o budžetskim sredstvima, dakle, otprilike već za 2017. je, naravno, to sve izvjesno i taj plan koji će biti, s obzirom na te činjenice, u vrlo visokom procentu ostvaren, evo ću da iznesem podatke, pošto to nema tu materijalu, dakle, iz lokalnog budžeta 8 miliona 850, govorimo o prihodima, ostala sponzorstva i donacije 520 hiljada, članarine 1 milion 500 hiljada i ostalo 230 hiljada, ukupno 11 miliona 100 hiljada dinara je plan prihoda za 2017. godinu, koji je kao takav veći od ostvarenja za 2016. Ja verujem da će se i ovaj plan ostvariti u visokom procentu kao i prethodne godine i da će taj trend porasta prihoda unazad već ne znam koliko godina biti nastavljen i u narednoj sezoni, odnosno u narednoj godini, u ovoj godini zapravo. A takav plan prihoda će omogućiti, naravno, pokriće kao i prethodnih godina svih tekućih troškova i po našem planu finansijskom nastavit ćemo ono što sam malo pre govorio o finansijskom konsolidaciju, tako da će rashodi, planirani rashodi za 2017. godinu u iznosu od 10 miliona 600 su planirani, dakle, praktično imamo nekih 500 hiljada razliku veće prihode nad rashodima, što će, kažem, omogućiti da nastavimo finansijsku konsolidaciju. To sve ovako lepo izgleda, kad mi to stavimo na papir i kad to usvojimo, mnogo je teže da se to realizuje, posebno, kažem, krajem godine kada potrošimo ta budžetska sredstva i onda, a takmičenja su u jeku, ali pomalo smo već navikli na to i ja verujem da i ove godine ćemo uz maksimalno razumevanje svih onih čije nam razumevanje je bilo potrebno, uspeti da i taj deo iznesemo na pravi način i da ove trendove koje smo imali zadržimo i unapredimo.